Gospodin s vama. I čitanje Svetog Evanđelja po Luki. Slave mi, Gospodine. U ono vrijeme Isus se u snazi duha vrati u Galileju, te glas o njemu puče po svojoj okolici i slavljen od sviju, naučavaše po njihovim sinagogama i dođe u Nazaret, gdje bijaše othranjen, i uđe po svom običaju na dan subotnji u sinagogu, te ustane čitati. Pruže mu knjigu proroka Izaije, on razvije knjigu i nađe mjesto gdje stoji napisano: Duh Gospodnji na meni je, jer me pomaza. On me posla blagovjesnikom biti siromasima, proglasiti sužnjima oslobođenje, vid slijepima, na slobodu pustiti potlačene, proglasiti godinu milosti Gospodnje. Tada savi knjigu, vrat je poslužitelju i sjede, oči svi u sinagogi bijahu uprte u njega. On im progovori: Danas se ispunilo ovo pismo što vam još odzvanja u ušima. Riječ Gospodnja.